Gradski odbor Srpskog prosvetno-kulturnog društva Prosvjeta Bijeljina i grad Bijeljina u saradnji sa resornim ministarstvom i gradskim ustanovama i organizacijama organizuje 26. manifestaciju Višnjićevi dani, koja će trajati od 4. do 8. novembra ove godine. Ovogodišnja manifestacija počeće 1. i 2. novembra pred programskim sadržajima. U predprogramu održat će se takmičenje recitatora i besjednika i 10. susreti mladih pjesnika na Filipovim stazama. Program će početi zvanično u ponedjeljak 4. novembra u 15 časova podizanjem zastave na platou ispred Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini, nakon čega će u 19 časova biti održana i svečana akademija. Filip Višnjić je jedan od najznačajnijih ljudi koji je rođen na ovim prostorima i zadužio nas je u svakom smislu, kažu organizatori. Ako imamo na umu značaj Filipa Višnjića i njegov doprinos našoj kulturi, jasno nam je koliko je značajna jedna manifestacija ovog tipa za grad Bijeljinu, za sve naše građane, za kulturu ovog grada. Filip Višnjić je jedan od najzaslužnijih ljudi koji je rođen na ovim prostorima, zadužio nas je u svakom smislu. Njegovo ime je vrijedno slavljenja i pomena. Grad Bijeljina u saradnji sa opštinom Ugljevik namjerava da do iduće manifestacije na mjestu rođenja Filipa Višnjića u Trnovi podigne spomenik ovom velikanu te izgradi repliku njegove rodne kuće. Na mjestu gdje je on rođen u Trnavi zajedno sa opštinom Ugljevik i sa ljudima, njegovih sugrađanima koji žele da pomognu da napravimo pravo mjesto gdje je on bio. Tamo sa sada ima samo jedna spomen ploča koja označava gdje je on živio i praktično nema ni zemljišta, nema ni kuće u kojoj je rođen, tako da mi smo se dogovorili i radimo sad, zajedno ćemo sa istoričarima i ljudima od struke napraviti da napravimo pravi spomenik na tom zemljištu koje je već opština Ugljevik obezbedila i da napravimo repliku kuće u kojoj je živio, tako da u narednom periodu možemo možda to da završimo i do iduće godine, da tu i obilježavamo ovo što sad idemo. Prema Mićićevim riječima, sve ove aktivnosti važne su za istoriju grada, ali i za buduće turističke i kulturne projekte. Slična iskustva, kaže, imamo u susjedstvu, a Bijeljina želi da prepiše projekat koji uradio grad Loznica kada je riječ o kući Vuka Stefanovića Karadžića. Mislimo da je Filip Višnjić isto tako značajan za Bijeljinu, ali i susjednu opštinu Ugljevi koja je rado prihvatila ovu ideju. Pored toga imamo i Filipove sugrađane koji žele da pomognu izgradnji spomenika, kao što je vlasnik tehničko-remontnog zavoda Trb. Iz Bratunca Slaven Ristić, čiji korijeni potiču iz Trnove, naveo je Mićić.